I da se dobrodošli na mom kanalu i danas ću vam pokazati kako da napravite thumbnail na vašem Android telefonu. Znači odete na Play Store i ukucate thumbnail maker. Maker. I to je ovaj. Ne, nije to ovaj. Sad ću ga naći. To je ovaj. Ne ovaj. Ne, ovaj gore. Taj. I znači, ili parente. Sad ćete da učite. I sad idete thumbnail maker. I sad imate ovdje razno. Imate ovo nešto ovdje. Znači, ovo vam zaključeno. Vi kliknete i pisat će vam da date 5 zvezdice. I da će vam dati 5 zvezdice i da će vam dati sve ove. A u stvari je to lažno. I vi na primjer sad uzmete ja ću uzeti ovaj obično. I sad odete na Google. Idete neku sliku. Idemo od thumbnail maker. Idemo slike. Idemo ćemo ovo. Preuzmi sliku. I naći ćemo ova Android. Na primjer ovu. I sad se vratimo u Maker. I idemo izberemo ovo. I sad ovdje prvu sliku uzmemo. Danas čujete što su mi ovakve slike. Ovo su razni glupi screenshotovi neke slike. Idemo prvo ćemo baciti ovo. Zatim smanjimo tu sliku malo. Da izgleda normalno. Thumbnail. I sad napravimo dodamo test. Android. Na primjer sad stavimo ovaj neki font. A vidite, meni su sad došli svi fontovi. Nisam imao sve, na primjer ovaj. Uzmemo zeleno. Da. Podsimo slovo malo. Na centar. I sad uzmemo, smanjimo, krenemo, stavimo tu i vratimo se ovamo. Valjda, tako. Znači imamo to da je smile, vidite. I sad ću uzmemo ovako. Na sliku, dodamo na Androida. I smanjimo ga. Odemo na ovo, dodamo ovako. Naprimjer, uzet ćemo malo ćemo i naprimjer sad ćemo subscribe. I to sad ovako izgleda. Sad idemo ovamo. I malo reklama. I ovo je sad thumbnail za ovaj video. Sad idemo ovako. Save. Sam da se čuvam. Watermark možete da platite. Upload to YouTube. Nećemo. Odbi.
I to bi bilo to. Sad idem da editujem video. Sve renderuje i da uploadam. Vidimo se u sljedećem videu. Pozdrav!